السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, danas je blagoslovljeni dan petak i isto tako također blagoslovljeni mjesec Ramazan, ovo je prvi petak Ramazana i zato je danas dan koji ima mnogo blagoslova. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu blagoslova dana petka on nas je obavijestio i ovo je vijest za sva vremena da u ovom danu u petku postoji moment kad musliman kad moli Allaha za nešto to bude prihvaćeno od Allaha. I onda u pogledu Ramazana časni poslanik je spomenuo kad mjesec Ramazan stigne onda kapija dženneta bude otvorena, a kapija džehennema bude zatvorena. Tako da Allahova milost u toku ovog mjeseca je opovećana. I prema vjernicima kiša blagoslova i blagodati Allahovih dolazi vjernicima. I skupa s tim časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je s ciljem da bi upeli ove blagoslove, on je također opisao određene uvjete da u toku ovih dana ne smije biti nikakvog besposlenog toka, niti ogovaranja, niti ikakve galame ljudi, niti vikanja, niti uvredljivog jezika i da na svaku lošu stvar onaj koji posti treba da odgovori ja postim. I ja radi Allaha od svih ovih stvari se uzdržavam. Kad bude prisutno ovakvo stanje i uvjet, onda će post zaista postati istinski post. Da osoba se zaista bori radi Allaha i u toku ovog mjeseca naporom osoba treba da nastoji da se drži Allahovi naredbi i treba da troši svoj život u skladu sa naredbama Allahovim. I onda ova stvar, šta je važnost mjeseca Ramazana i ljudi za koje obaveza data da poste i koji su pravila za post i propisi. Allah dželle šanuhu je povezao ove stvari sa primanjem dova i ibadeta i on je spomenuo ovo u prevodu znači Allah kaže kad te moji robovi pitaju o meni reci im ja sam blizu
Ja odgovaram na dovu molitelja kad me moli. Zato oni treba da poslušaju mene. Allah kaže, ovi koji ljudi koji mole treba da prihvate moje naredbe i da vjeruju u mene, tako da slijede ispravan put. To znači, kažemo da su dani Ramazana puni blagoslova i poslije ibadeta ovih dana kada ljudi traže. Allah kaže, reci im, kad te budu pitali o meni, reci im, ja sam vam vrlo blizu. I Allah dalje kaže u majetu, i kad oni mene zovu, kad me osoba zove, kad me molitelj zove, ja odgovaram na njegove dove i na poziv, na molitvu. Zbog toga u toku mjeseca Ramazana, petak koji dođe, važnost ovih dana je duplo uvećan. Dani isto tako su dani prihvatanja i noći isto tako su noći prihvatanja dova. I Allah kaže, ali vi ne znate, Allah kaže koji je taj moment, koji je moment primanja dova. Zbog toga dani kao i noći treba da potrošite cijelo vrijeme u spominjanju Allaha i u ibadetu. Tako da u ovih dana treba da nastojite dobijete maksimalne koristi od toga. Jedan je da u toku mjeseca Ramazana na općenit način, općenito, dok Allah stavlja lance oko šejtana, Allah je otvorio kapije dženeta i Allah dolazi bliže svojim robovima. I drugo, treba isto tako da u cijelosti nastojimo da se okoristimo od ovih petaka. Najvažnija dova koju treba da činimo ovih dana je da ponizno, skromno i sa krajnjom poniznošću i predanošću treba da molimo Allaha, o moj Allahu, ne samo u toku mjeseca Ramazana, nego u drugo vrijeme također. Molim te, uključi me među one ljude čije su dove prihvaćene u toku noći i u toku dana također. Tako da Ramazan bude mjesec koji stvori u nama pobožne promjene i osposobi nas da slijedimo puteve bogobojaznosti i ispravnosti. Treba da molimo Allaha da nas učini da budemo onim osobom koja je stalno upućena na pravi put. U prethodnom ajetu gdje Allah dželešanu spomenuo o obavezama, ajet koji sam proučio prije toga, Huzur kaže da je post za vas obavezan i da kao što drugim ljudima bio naređen da bude i obavezan bio za njih, ovo ne znači da kao što druge nacije i narodi su postili da vi tako postite. Ono što je spomenuto važno je na kraju ovog ajeta, što kaže, to jest u prijevodu da postanete ispravni bogobojazni, duhovno i moralno, da budete u stanju da budete sačuvani od svih slabosti. Ovo ajetu koji sam proučio, u njemu Allah dželešanu je spomenuo pred kraj ovog ajeta i kaže da trebaju da dobiju rušd. Značenje riječi rušd je stanje jasno i dobar put i put upute i iskreni istinski moral i intelektualno ispravan put i korištenje tog intelekta i onda da stalno slijedimo taj put i da steknemo zrelost na tom putu. Sve ove stvari su uključene u značenje riječi rušd. Kad osoba se cjelokupno potpuno preda Allahu dželešanu, gdje se dogodi da vidi primanje dova, on isto tako osniva, utemeljuje pobožnost i plemenitost i također postaje snažan u svojoj vjeri, u svom uvjerenju svojoj vjeri. Na ovaj način onda bude u stanju da okupi sve blagoslove Allaha dželešanu. Tako da je Ramazan mjesec tolikih blagoslova, međutim, ovi blagoslovi su dati onim ljudima koji prihvataju Allahove naredbe i uvećavaju svoju vjeru, ako je samo namjera da
petak u Ramazanu bit ćemo redovni u tome, a poslije toga ćemo posvećivati pažnju ibadetu i namazima ili ne, nije važno. To je onda nešto što možemo reći da to nije prihvatanje Allahovih naredbi i to pokazuje slabost u našem vjerovanju. Ako je ovako stanje čovjeka, onda je ovo slabo stanje i onda ne treba da prigovaramo ništa Bogu zašto naše dove nisu prihvaćene i tako dalje. Tako da svaki vjernik, istinski vjernik, koji je uznemiren da dođe pod Allahovu zaštitu sa krajnjom poniznošću i pokornošću i prihvatajući, priznavajući svoje slabosti i propuste, da potroši dane i noći u toku ovog mjeseca u ibadetu i upišemo i dove Allahu. U vrijeme džume ne trebaju da budu privremeni te dove samo za džumu i Ramazan dogranče. Neki ljudi misle da Allah kaže ove dane ja dolazim bliže svojim robovima i zbog toga efekat obožavanja i ibadeta ovim danima je nešto kao da sebe onda stavite u prevod, da varate sami sebe i treba da se uzdržite od toga, da samo uz Ramazan molite Allah. Sa potpunom poniznošću i pokornošću budite Allahov rob, postanite Allahov rob, treba da nastavite sve što možete, nađete Allahovu blizinu. Allah dželešanu nikada nije daleko, on je svuda i on je cijelo vrijeme tu. Međutim, stanje osobe, ova blizina bude učinjena očitom kada osoba čisto živi u stranu sve osim Allaha dželešanu i potpuno sebe pokori Allahu. Ako je ovakvo stanje, onda će naše dove biti primljene i mi ćemo dobiti sve ove stvari koje molimo od Allaha ili koji su očima Allahovim za nas dobro. Zato treba da razumijemo u cijelosti vrlo dobro ovu stvar, da čvrstim utemeljivanjem pobožnosti i plementosti možemo naći svoj cilj lično, isto tako i kolektivna na nivou džemata. Mi ćemo dobiti ove plodove koje je Allah dželešanu odredio za nas ako Bog da inšallah. I kao što sam rekao, ako pokažemo plemenitost i poniznost i ako priznamo svoje greške i propuste i onda nastojimo da pronađemo, otkrijemo Allah dželešanu, spoznamo Allah će nam dati također plodove. U ljudima, ljudskim stvorenjima postoje slabosti i nedostaci, greške također, čak i ako čovjek uradi nešto pogrešno i nešto loše. Međutim, sve dotle dok u svom srcu, u njegovom srcu postoji strah od Allaha i on priznaje svoje greške i propuste, ima ispravnost i bogobojaznost u svom srcu, onda Allah dželešanu ne prestaje, nastavlja da prekriva njegove grijehe. I konačno jednog dana njemu bude dat blagoslov pokajanja. Tako, najvažnije za sebe, za svoju rodbinu i bližnje, za članove džemata, treba da molimo Allaha da svaki od nas bude blagoslovljen bogobojaznošću i ispravnošću od Allaha dželešanu i strahom od Allaha. Iako budemo mole Allaha jedno za drugu i imamo želju i revno za to, također nam se meleki pridružiti i blagoslov Ramazana, stalno manifestacija blagoslova Ramazana ćemo biti u stanju da vidimo, da budemo svjedoci tome, da se uvjerimo u to. Uzor kaže šta je takva, šta je bogobojaznost? Bogobojaznost znači strah od Allaha, strah od Allahove srdžbe. I kad imamo strah od Allaha, naše slabosti i naše grijehi će biti, Allah će prekriti to. I bit ćemo pod njegovom zaštitom. Osim u slučaju kad postanemo toliko drski u svom grijehu da nas Allah sačuva od toga, da Allah potpuno i nestane iz našeg srca. I Allah može nestati iz srca bilo koga.
ako je ovo stanje zbog slabosti, ako počinimo grijeh zbog slabosti, i onda strah od Allaha postoji u srcu, i mi imamo ovu potpunu spoznaju o strahu od Allaha, onda Allah dželešanu je onaj koji najviše oprašta kad to shvatimo. Značenje straha od Allaha je zapravo ljubav prema Allahu dželešanu. Tako sve dotle dok manifestacija ove ljubavi budemo pokazivali u manifestaciji ove ljubavi, čak i ako imamo ovu ljubav prema Allahu u svom srcu, onda ćemo biti očuvani od uništenja. Međutim, uvjet je da ljubav treba biti stvarna, a ne prevara. Allah zna stanje svačijeg srca. Niko ne može prevariti Allaha. Ako ljubav postoji u srcu, onda sigurno jedno ili drugo to će biti manifestovano, pokazano. Dakle, kad strah od Allaha zaustavi onda ljude da čine pogrešno zbog straha od Allaha i zbog ljubavi prema Allahu, polako i postepeno mi ćemo nastaviti da postupamo u skladu s naredbama Allaha dželešanu, i onda Allah dželešanu koji ima veliko shvatanje o ljubavi, o ljubavi koju sam prema Allahu, ne dozvoljava onda Allah da koja bude uništena i on bude osposobljen da onda se pokaje. Međutim, kao što sam rekao, ako osoba postane izuzetno drska i smiona u počinjenju grijeha i onda sjeme bogobojaznosti bude izbačeno iz njegovog srca, onda ta osoba bude kažnjena. Allahov je blagoslov, to je njegova naklonost, da mi smo povjerovali u imama Mahdi alejhi selama. On je ponavljajući savjetovao članove džemata o svakoj odliki bogobojaznosti, i onda Allah dželešanu nam je dao takav duhovni sistem koji je s ciljem da zasijemo sjeme ovog bogobojaznosti. Uvijek nas savjetuje i upućuje u mjesecu Ramazanu koji svake godine dolazi s ciljem da učini da to sjeme cvjeta. Allah je dao da mjesec Ramazan dođe svake godine i zato budu stvoreni uvjeti za nas na taj način. I onda u pogledu rasta ovog sjemena Allah dželešanu nam je pokazao puteve i načine i Allah nam je dao radosne vijesti o tome. Tako, od blagoslova ovog velikog mjeseca, s ciljem da u cijelosti se okoristimo od toga, svaki od nas treba da nastojimo da postanemo stvarni Allahov rob. Ako zbog svoje nesposobnosti ili manjkavosti, ako Allah dželešanu odgodi primanje naših dova za neko vrijeme, onda, kao što milostiva majka ponekad postane malo ljuta sa svojim djetetom i postane ljuta, i međutim kad ovo dijete zbog ljubavi prema majci priđe majci, onda majka ga zagrli. I čak prije toga, po neko vrijeme, ona pokušava da pogleda na dijete ili hoće li prići ili neće, ili kako usta emocija pokazuje. Onda kad dijete ode majci, onda sva ta ljutnja nestaje. Tako Allah dželešanu, koji je mnogo više oprašta nego majka, on vidi kad njegovi robovi dolaze njemu i pokaju se, onda Allah kaže ja im onda opraštam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo i rekao: moj Allah, moj Bog postaje tako sretan kad se osoba pokaje, da čak ta osoba nije toliko sretna kad u pustinji izgubi svoju kamelu i onda odjedanput nađe. Nije toliko sretna kao što je Allah sretan kad se osoba pokaje. Tako u Ramazanu treba da imamo ljubav prema Allahu u svom srcu i sve slabosti i greške čitave godine. Uprkos svega toga, ako se čovjek okrene Allahu sa tom namjerom da Allah primi njegovo pokajanje, onda Allah dželešanu dolazi trčeći prema takvoj osobi i prihvata njegovo pokajanje. Časni poslanik je spomenuo da Allah kaže: ja sam došao, kad osoba dođe meni jedan korak, ja njemu dolazim, jedan pedalj, ja njemu dolazim čitavu ruku. Kad on dođe dužinu jednu koraka, ja njemu dođem trčanjem. Ako dođe on meni
žureći ja njemu prilazim treći. Taj Bog koji je mnogo milostiviji nego bilo koja majka i onaj koji je radi prihvatanja pokajanja pokazuje svoju milost ljudima, on ne napravi opskrbu za to, uvjete za to. Ako osoba zaista se ne okoristi od ovih aranžmana, onda je to nesreća te osobe i njegova tvrdokornost srca. Opis Allahove ljubavi koja je opisana ovim primjerima, zapravo ljubav Allaha dželešanhu je mnogo veća od ovih jednostavnih primjera koji su ovdje dati. Allah dželešanhu, ljubav sa kojom on gleda na osobu, na svog roba, tu sliku mi uopšte ne možemo nacrtati i opisati. Iz ovog hadisa je jasno, iako je ovdje spomenut primjer, iako ovi primjeri zaista nam pokazuju scenariju koji je prvi primjer ljubav, međutim Allahova ljubav prema robovima je mnogo veća i mnogo viša nego što je pokazano u ovom primjeru ovdje. I da to obuhvatimo i shvatimo je teško, skoro nemoguće. Ljudi su vrlo slabi. Čovjek je vrlo slab i ograničenog znanja. Allah dželešanhu je vrlo visok, vrlo uzvišen. I mi ne možemo čak razumjeti stanje srca običnih ljudi. Gledajući na njihove prividne očite postupke, mi možemo imati neko mišljenje o tome. Međutim, šta je u srcu te osobe, kakva je priroda i kakva je situacija ljubavi u njegovom srcu, vrlo je teško znati to. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu, on je objasnio ovu stvar Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu, koliko je mnogo sposobnosti u čovjeku da razumije Allahovu ljubav na vrlo predivan način. On je spomenuo to na ovaj način, da Allah dželešanhu, mi ne možemo razumjeti njegove postupke. Kako mi možemo razumjeti prirodu Allahove ljubavi? Mi ne možemo prividne fizičke stvari vidjeti, kako onda možemo razumjeti ljubav njegovu. U svakom slučaju, kao što sam rekao, uzor kaže da to shvatimo, obuhvatimo, vrlo je teško. Međutim, ipak sa primjerima mi možemo barem donekle razumjeti prirodu toga, do neke mjere. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je također nastojao da učini da razumijemo Allahovu ljubav i neke primjere sam ja već spomenuo. Ima još jedan primjer ove ljubavi koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo prilikom bitke na Bedru, kad su neprijatelji bili poraženi i skoro da je rat bio, borba bila završena, bitka. Jedan veliki protivnika, vojnik je jahao na svom konju i nastojali su da pobjegnu od muslimana. Jedna žena je stajala je na bojnom polju bez ikakvog straha. Imala je vrlo neobično osjećanje i stanje njeno bilo vrlo neobično. Ona je uzimala jedno dijete, prenosila ga licu, zatim uzimala drugo i tako dalje. Kad je časni poslanik vidio ovu ženu, rekao je ashabu jednom, ova majka je sigurno izgubila svoje dijete. I ta majčina ljubav je toliko snažna, ljubav te žene je bila toliko snažna da od nju uopšte nije bilo briga i nije se brinula i zabrinuta bila u bojnom polju i da su svuda oko nje daju razaranje, uništenje. Ta žena je kao luda jednostavno išla bojnim poljem i koji god je dijete vidjela, zagrlila bi ga i mislila je da je to njeno. Kad bi vidjela da to nije njeno dijete, išla je dalje. Kad je konačno je našla svog sina i zagrlila ga i poljubila ga i potpuno bez ikakve brige o događajima oko sebe sjela je na bojno polje sa njim, zagrlila je se djetetom. Nije se bojala o tome da je to bojno polje, niti je bila briga da su mrtva tijela svuda oko nje. Ona je jednostavno mislila i nije mislila da još se potpuno bitka nije završila
i da možda bude u opasnosti, da možda joj neka šteta bude nanešena. Časni poslanik kaže, vi ste vidjeli, obraćajući se ashabima, on je rekao, vidjeli ste kako je ona našla, kad je našla svog sina, kako je bila zadovoljna i kako sjedi zadovoljna. Prije toga, kad je tragala za djetetom, kako je bila uznemirena. I ona je trčala naokolo s velikom uznemirenošću. I časni poslanik je rekao, ovo je zapravo, ovakva je ljubav Allaha prema njegovim robovima, zapravo on voli svoje robove još više. Kad osoba zbog svojih grijeha i greški izgubi kontakt sa Allahom dželešanuhu, onda Allah dželešanuhu je tako, ga to zaboli, pogođen time. Gore nego što je bilo srce ove žene. I onda taj rob se pokaje, kad se pokaje, onda Allah dželešanuhu postane još sretniji nego što je ova majka bila kad je našla svoje dijete. Tako, Allah dželešanuhu je uvijek spreman da oprosti grijehe. Jedini uvjet je da mi također treba da tragamo za njegovim oprostom i da budemo spremni za to. On pazi na nas, gleda na nas, kad mi se krećemo prema njemu. Ako ima neke odgode, to je zbog naše strane, na našoj strani. I na našoj strani su slabosti i propusti. Osoba koja je naklonjena Allahu dželešanuhu i ide Allahu s pokajanjem i traži oprost za svoje propuste, onda milost Allaha prekriva potpuno tu osobu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam na jednom mjestu je spomenuo ovu vrlo važnu stvar, da oprost Allahov ne samo prekriva grijehe osobe, zapravo grijesi ove osobe budu potpuno oprošteni. I čak ako je ovi grijesi ljudi zaborave o tima, Allah dželešanuhu, njegovo ime nije Satar, nego Satar. I Satar je onaj koji ima ovu odliku, stalnu odliku koja znači oprost. U svakom slučaju, sa velikom jačinom odlika oprosta je spomenuta u ovom ajetu. Ljudi mogu biti satar, oni mogu samo zanemariti grijehe i ako neko sazna o grijehu osobe, on to možda to ne spomeni, drugo možda to prekrije. Međutim, da ukloniti taj grijeh iz uma ljudi nije moguće za ljude. Međutim, Allah dželešanuhu, pošto je on ukupno svih dobrih atributa, zato je on rekao u pogledu ovog atributa Satar, i Allah kaže, ja nisam Satar, ja sam Satar, to jest da ne samo ja opraštam grijehe ljudi, nego zapravo ja također uklonim da ljudi pamte, i njihovog pamćenja ljudi ovaj grijeh. Ljudi čak ne pamte i ne sjećaju se da je određeno vrijeme ta osoba učinila taj grijeh. Da Allah nije Satar, znači onaj koji oprašta, onda za griješnika ne bi bilo nikakvog mira za tu osobu, čak u džennetu on bi pogledao na ljude i mislio ta osoba zna o mom grijehu. Zbog toga Allah dželešanuhu je Satar i on kaže, ja ne samo da opraštam grijehe ljudi, nego isto tako ja imam potpunu moć nad sjećanjem ljudi, nad pamćenjem ljudi, njihovim pamćenjem. Ja ne dozvoljavam da ti ljudi pamte grijehe ovih ljudi, jer Allah želi da prekrije i oprosti ove grijehe. I drugi ljudi uvijek gledaju na tog čovjeka kao na čistu pobožnu osobu cijelo vrijeme. Tako da naš Bog je Satarul Ju, on je onaj koji prekriva grijehe i također Farun Zunub, znači oprašta naše grijehe. I ne samo da ih prekriva, nego vraća natrag našu pobožnost i slavu i također to ponovo utemeljuje. Tako da takav Bog koji pun ljubavi je naš Bog, kako onda i koliko mi onda treba da činimo žrtve i koliko treba da idemo prema njemu, da mu budemo uvijek naklonjeni, kolika je potreba da postanemo njegovi ponizni robovi. Tako u toku ovog blagoslovljenog mjeseca mi
Treba da imamo ovakvog Allaha koji oprašta grijehe i prekriva grijehe. Znači, ogromna je potreba da trčimo prema Allahu i treba da učinimo sve što možemo da budemo naklonjeni i pokorni Allahu. A šeitan čeka na svakom čošku, on želi da nas uplete u grijehe i ono što ne valja. Međutim, mi treba da se suočimo sa šeitanom i da tražimo Allahovu zaštitu i treba u tome da učinimo sebe sigurnim od svakog napada šeitana. I mi trebamo da budemo istinski robovi Allahovi. Samo u tom slučaju ćemo biti u stanju da istinu dobijemo koristi od ovog mjeseca Ramazana. Kao što sam rekao, na ovaj način kako ćemo dobiti lične koristi, također ćemo dobiti blagoslove Allahove na kolektivnoj osnovi kao džemat, kao cjeline. I reforma popravljanja članova džemata, njihova pobožnost i plemenitost, to je zapravo ono što rezultuje u bogobojaznosti. Što više budemo bliži Allahu, što više steknemo blizinu Allahu, više ćemo dobiti blagoslova Allahovi. I isto tako, na zajednički program džemata ćemo u tom pogledu dobiti blagoslov. Mi vrlo dobro znamo da Hazreti Mesih Maud alejhiselam spomenuo i rekao, moj napredak, moja pobjeda će biti kroz dovu, kroz ibadet, kroz molitve. Tako, za pobjedu džemata bi treba da se pokorimo Allahu mnogo više nego prije da upućujemo dovinjem. Ovim danima ibadeta i dova treba da molimo neprestano Allahu i vrlo detaljno u svojim dovama. Ne treba da ograničimo se samo na sebe, da molimo Allaha samo za sebe ili u pogledu onih koji su nam bliski. Ne trebamo ograničiti svoje dove na to, nego zapravo to treba da bude uveliko proširen krug. Samo onda u tom slučaju ćemo biti u stanju da ispunimo dužnosti prema tome što smo članovi zajednice obećanog Mesija alejhi selam. Samo u tom slučaju ćemo biti zahvalni blagodatima i milostima i blagodatima Allahom kojima nam je Allah dželešanu pokazao, uključujući nas u džemat obećanog Mesija alejhi selam. Naš posao i naša dužnost nije završena jednostavno što smo uključeni u ovoj zajednici time samo što smo postali Ahmedi. Toliko nije dovoljno samo to da postali smo Ahmedi i dali smo bajati, to je dovoljno. Zapravo je velika odgovornost i dužnost koju Allah stavio na naše ramena. I ova dužnost, ova odgovornost s ciljem da to ispunimo, a zatim Mesih Maud alejhiselam je skrenuo pažnju članova džemata na ibadet, na dove, tako da napredak zajednici, napredak džemata, budemo pomagači u tom procesu. Mi smo vrlo ponizni, mi smo vrlo slabi. Mi priznajemo svoje greške i priznajemo svoju nesposobnost. Međutim, uprkos svega toga, mi smo ljudi na koje je Allah dželešanu stavio odgovornost za postizanje vrlo veličanstvenog cilja. I ta odgovornost, dužnost, mi ne možemo to ostvariti bez Allahovih blagoslova. Zbog toga mi moramo obratiti veliku pažnju dovama, ibadetu i namazu. Ovaj predmet, na jednom mjestu ovom predmetu Hazreti Muslima radijallahu anhu je vrlo prelijepo napisao, spomenuo i objasnio je i učinio nam da razumijemo, pojasnio nam. Kaže, ako ste zaista slabi i bez ikakve moći i stvarni zadatak koji je zaista nama povjeren dat, vrlo je važan i težak, onda je pitanje, ovaj posao i ovaj zadatak, kako mi možemo ispuniti onda i obaviti ovaj zadatak, kako je moguće da to uradimo, da to obavimo i ispunimo. Ovaj posao, za njegovo upotpunjenje i ispunjenje i obavljanje, potrebna je velika moć, plemenitost, a mi smo vrlo slabi, ponizni i bez ikakve moći s druge strane toga, tako da moramo priznati jedno od dvije stvari. Ili da treba da priznamo jedno od tvrdnji
da je jedna od naših tvrdnji pogrešna ili naša tvrdnja da smo ponizni, da nismo toliko zapravo ponizni ili da je zadatak previše težak. Ako su oba dvije tvrdnje ove ispravne, onda moramo priznati da Allah dželešanuhu osim naših napora, da je Allah postavio određena sredstva za ostvarenje ovog cilja. Ovo je Allahova izjava, Allahova tvrdnja i ovo je njegovo obećanje da ovaj zadatak i ova dužnost koja nam je data, koja nam je povjerenja, da je ovo određeno, za ovo je određeno da se dogodi. Svrha za koju već nam Mesija a.s. došao, mi moramo ispuniti tu svrhu, taj cilj. Allah dželešanuhu je da bi to bilo obavljeno, da bi ova svrha i bila ispunjena i da bi prevladala, da bi došlo do pobjede Ahmedijata i prevladao islam u svijetu, to će sigurno dogoditi, ne treba da imamo ni tačke sumnje. Međutim, s ciljem da to ostvarimo, Allah nam je dao metod dove ibadeta i rekao da treba da molimo Allaha, o moj Allahu, sa svojim rukama, kroz naše napore. Mi to ne možemo ispuniti, mi smo vrlo slabi, vrlo ponizni, a zadatak je vrlo težak. I samo naši napori ne mogu ispuniti ovaj zadatak. Da, mi smo pod svojim naredbama spremni za svaku žrtvu. Međutim, ti također zbog svojih blagoslova, ona skrivena sredstva nam otkri, ovaj skrivene načine i puteve koji si postavaju temelje za ovu svrhu. Pokaži nam, tako da nemoguće stvari mogu postati moguće. Činjenica je da Allah dželešanuhu učinio da budemo samo prividna sredstva za to. Inače, stvarna sredstva i stvarno oružje koji će pobijediti cijeli svijet je zapravo nešto drugo. Međutim, želja i naš žar da ostanemo tu pobjedu mora biti u našim srcima. I taj žar i taj nemir mora dolaziti iz naših srca za naše svesrdne dove. Obećan Mesija na ovom mjestu je rekao, naše stanje je nešto slično onome kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je uzeo šaku pijeska i bacio na protivnicu prilikom bitke na Bedru, Allah kaže u ajetu, ti nisi bacio kamenje, nego je Allah bio taj koji je bacio. Tako da su ovaj šljunak, ove kamenje koje je on bacio, one bi poslije neke razdaljene palo. Međutim, Allah kaže, nisi ti, Muhammede, bacio to kamenje, nego je Allah, nego sam ja, Allah kaže, to bacio. Kad je Allahov posao bio pokrenut, Allah kaže, kad si ti bacio kamenje, ja sam dao da duva snažan vjetar i zbog tog snažnog vjetra milioni kamenja i šljunka su bili podignuti i oni su udarali u neprijatelje i njihove oči su bile zaslijepljene i oni su bili poraženi u toj bitci. Dakle, iza ove šake pijeska, šake šljunka ili kamenja, Allah je radio iza toga. Dakle, naše stanje je isto tako nalik ovome, kao ovo šaki kamenja u šaki časnog poslanika u prilikom bitke na Bedru koji je časni poslanik uzeo u šaku i bacio na nevjernike. Tako da ovo kamenje, ovaj šljunak, Allah je učinio svojim dijelom da puše vjetar, učinio da zaslijepe ovi neprijatelji. Dakle, nisu to bila samo kamenje koje je bacio časni poslanik, nego zapravo onaj šljunak, onaj pijesak koji je bio dignut jakim vjetrom i Allah je tako bacio to njima u lice. Tako da treba da vjerujete, osim nas postoji drugi metod, drugo sredstvo koje nam je potrebno da ispunimo zadatak i rezultat će doći kroz to. I zbog toga. I mi treba da priznamo da postoji određena druga sredstva koja su stvorena za ovu svrhu, koja će učiniti islam da bude dominantan na drugim vjerama. I ta sredstva, to oružje
kroz koju će Islam biti pobjednik u cijelom svijetu. To su dove po ovog poniznog groba koji će privući blagoslove Allahove prema njemu. I Allah dželešanuhu one stvari koje su nemoguće postaju moguće uz Allahovu pomoć. I kao što je Mesih Maud alejhi selam spomenuo, ovo je stvar o kojoj ovisi naš uspjeh i pobjeda. Da od takovih dana, kad Allah dželešanuhu omogućio nam dani pobjede, mi treba da zapamtimo ove stvari i vrlo redovno i neprestano treba da molimo Allaha da Allah dželešanuhu dadne nam sredstvo za pobjedu Islama i Ahmedijata. I treba da postanemo kao ono kamenje u ruci časnog poslanika kroz koje je Allah dželešanuhu onda dao da duva vjetar, da milioni tog šljunka i kamenja bude bačeno u lice neprijatelja i bude poražen neprijatelj. Da Allah ukloni naše propuste i mahane i nedostatke i da Allah previdi naše propuste i mahane i nedostatke i da stvori takva sredstva i oružje da budemo u stanju da ostvarimo ovaj cilj. I zbog naših slabosti i propusta Allahova slava da ne postane nevidljiva. I zbog našeg posrtanja i slabosti i propusta da ne omogućimo priliku protivnicima da budu slavljenici i sretni. Međutim, da Allahovom milošću zbog njegove slave i zbog njegovog utemeljenja svoje časti, da Allah stvori takvu veliku moć u našim rukama koju je neophodno da obavimo ovu dužnost. Zbog toga u ove dane naporno molite Allah za sebe, molite Allah jedan za drugog i za napredak džemata pogotovo. Isto tako za poraz naših neprijatelja, za njihovo onemoćanje i za njihov poraz. Slava Allahova da budu manifestovani sa svom svojom slavom i moći. I ljudi u svijetu negiraju postojanje Allaha dželešanuhu. Da Allah dadne da ovi ljudi postanu takvi da prepoznaju postojanje Allaha i da Allah dželešanuhu oprosti naše propuste i mahane i kroz nas da Allah stvori ovu moć da korištenjem toga mi možemo napraviti stalnim i dominantnim Islam nad cijelim svijetom i da Islam prevlada u cijelom svijetu i da svako postane istinski sluga Islama i da svjetovne želje naše postanu drugorazredne za nas i sporedne i da nam srce bude ispunjeno strašću i ljubavlju, da treba da uzdignemo slavu vjere i sve naše sposobnosti i mogućnosti, svu moć koju imamo, treba da iskoristimo s ciljem da učinimo da Islam prevlada u cijelom svijetu, treba da koristimo sve svoje moći i sposobnosti, da Allah dželešanuhu u našim postupcima i našim djelima da učini da budu takvi da moć neprijatelja bude beznačajna u poređenju s tim. Da Allah dželešanuhu ne samo da oprosti naše propuste, nego zapravo da Allah dželešanuhu stvori taka negativna osjećanja prema lošim stvarima, da ih ne činimo i da postanemo oni ljudi koji imaju vjeru u svom srcu i da imamo ljubav prema dobrim stvarima i da ispravnosti bogobojaznosti bude čvrsto utemeljena u našim srcima i da jaka, snažna ljubav bude u svakom čošku naših srca i svako djelo koje činimo i svako kažemo treba da bude u skladu sa Allahovom voljom i kad budemo to cokenemo Allahu da nam on dadne potvrdu svog zadovoljstva nalik na tome da Allah dadne da nas ovaj Ramazan osposobi dobijemo sve ove stvari koje sam spomenuo. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر